Klub Sirijske odbojke Iskra Bugojno učestvuje na 7. međunarodnom turniru Kup Kikinde, gdje smo zadnja tri puta bilo osvajači Kupa Kikinde. Osvrnuo se samo malo unazad, gdje je Klub Sirijske odbojke u proteklom periodu, znači u par mjeseca zadnjih osvojio turnir u Vitezu, koji je pokrovitelj bio organizacija 7. korpusa Srednjobosanskog kantona, a tečki turnir je organizovao Vitez. Uzeli smo Brezu Open, gdje su učestvovali premijer ligaške ekipe, i Bugojno Open, gdje su učestvovali premijer ligaške ekipe, ekipe Srbije iz Hrvatske. Zaista mogu da kažem da je Bugojno Open jedan od najkvalitetnijih turnira na području Bosne i Hercegovine, tako i u regionu Bosne i Hercegovine, Hrvatska i Srbija. Kup Kikinde je jedan od najkvalitetnijih turnira koji organizuje se u Srbiji. Učestvovala je ekipa Banja Luki, učestvovala je višestruki prvak Mađarski Piremo, koji su bili u našoj grupi, u drugoj grupi su bili na jedan ekipa iz Mađarske, domaći Kikinda i Breza. Utakmice su bile zaista napune, teške, trpljuće, gdje je par poena odlučivalo onaj pobjednika. Ekipa Banja Luki izgubila od Piremona 2-1. Zatim smo mi igrali sa ekipom Piremona, pobijedili smo ih 2-0 i sa ekipom Banja Luke 2-0. Mi smo u grupi bili prvi i onda smo igrali finale sa Brezom. Tu je se ipak pokazao jedan kvalitet koji Bosna i Hercegovina posjeduje u sljedećoj odbojci, gdje smo sa ekipom Breze igrali 1-1, igrali se taj brek i u taj breku smo mi dobri. Ovo je znači po četvrti put da smo mi osvajači Kupa Kikinde, što možemo ovdje pogledati na našim policama gdje stoji pehar i ovaj najnovi pehar koji je Kup Kikinde 2016. Mi kao ekipa smo svoju pobjedu i svoj pehar posvetili našem prijatelju drugu koji je s nama igrao, koji je u nesretnom slučaju u automobilskoj nesreći izgubio svoj život. Znači, ovaj turnir je u prvom mjestu posvećujem Batića, ali i u drugom našem prijatelju. Samim tim možemo reći da smo zadovoljni što se tiče turnira i rezultata koji smo postigli. Znači, ovo nije sve, početak prvenstva je 8. i 9. 10. A ovo su nam ujedno i jedne kratke pripreme pred naše prvenstvo, gdje nam je cilj opstanak u Premier Ligi. Imamo znači u subotu, to je sutra, igramo turnir u Zavidovićima, to je 14. međunarodni turnir u sljedećoj odbojci Zavidović Open, gdje učestvuju ekipe iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Republike Srpske i Premier Ligaši naši. Poslije toga nam je turnir onaj Gornji Vakuf Uskup 1.10. i prvenstvo, kao što sam rekao, 9.10. Mogu se samo još osvrnuti da će 24. i 25. biti državno prvenstvo ratnih vojnih invalida koje će se održati u Mostaru, gdje mi igramo kao onaj kantonalna ekipa Srednjobosanskog kantona.